Preduzetnički centar Banja Luka ovih dana obilježava godinu aktivnog djelovanja. Ostvarene rezultate i programe podrške preduzetnicima sumirat ćemo sa gostom, a to je idejni tvorac i inicijator osnivanja preduzetničkog centra Banja Luka, Nebojša Drinić. Gospodine Driniću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pozdrav za vas i za vaše gledaoce. Hvala što ste se odazvali pozivu. Evo da sumiramo u najkraćem šta je to preduzetnički centar i samo da kažemo kojim programima raspolažete i kojom konkretnom podrškom zainteresovanima. Što se tiče preduzetničkog centra, to je jedna nova ideja, jedan novi koncept u Republici Srpskoj i prvi kao takav osnovan upravo kod nas ovdje u Banja Luci, na što smo posebno ponosni da budemo prvi, da budemo lideri, da sve druge opštine i gradovi, nadam se, u bliskoj budućnosti prepišu od nas ovaj projekat, jer se zaista pokazao kao dobra i učinkovita stvar. Imali smo preko 500 posjeta različitih privrednih subjekata u našim kancelarijama, što od savjetovanja u ekonomskom, administrativno-pravnom smislu, pa sve do pisanja poslovnih projekata. Iza nas je zaista jedna godina na koju možemo biti ponosni. Znate kako kažu, na početku se ne vidi kraj, evo na kraju ove kalendarske godine sve ono što je bilo u početku, ono, bilo je simpatično, imali smo zaista energiju, entuzijazam, ali smo znali da ulazimo u nešto što je nepoznato. Srećni smo što je ovaj projekat zaista zaživio i što smo bili pravi servis u pravo vrijeme koji je olakšao komunikaciju između gradske uprave i svih onih koji žele da se bave preduzetništvom. Šta kažu preduzetnici, kakva su njihove prve impresije i kakve su u ovom momentu kad ste već na neki način i rutinski počeli da dajete te savjete? Prva ideja koja je se rodila jeste da približimo preduzetništvo svim onim ljudima koji žele da se bave preduzetništvom, da ih ohrabrimo, da naprave taj prvi korak, a sa druge strane ono što je jako važno jeste da negdje tromost administracije i sve ono što ljude dočeka kada dođu uglavnom u institucije, negdje ih obeshrabri jer ih šalju, kako kažu, od vrata do vrata. Šta vi učinite u tom slučaju? Šta ste mi smo tu ti koji, kada nam se obrati bilo ko, da li je to preduzetnik ili neko ko želi tek da se bavi preduzetništvom, mi sve ono što oni žele da znaju, mi ih informišemo. Ono što nismo u stanju odmah da odgovorimo, mi imamo zaista lijepu komunikaciju i sa Skupštinom grada i sa našim resornim odjeljenjem za privredu i sa Gradskom razvojnom agencijom i onda prikupimo informacije i te informacije plasiramo onome koje tražio. Ono što treba istaći u ovom momentu jeste da sebe na raspolaganje stavljate ženama, preduzetnicama, u konkretnom slučaju samohranim majkama, ženama žrtvama nasilja, nezaposlenim ženama, konkretnije o čemu je riječ i koja je to vrsta podrške. Iza nas je jedan jako važan i značajan projekat gdje smo dodijelili 1,2 miliona konvertibilnih maraka za preko 150 privrednih subjekata. Dakle, to je jedan javni poziv koji smo zaista temeljno uradili zajedno sa Odjeljenjem za privredu i lokalni ekonomski razvoj, zajedno sa Gradskom razvojnom agencijom, i gdje su pripreme i kompletan javni poziv trajali su oko 6 mjeseci. I tu smo pokazali da smo zaista temeljni, da radimo ozbiljno, jer je za razliku od prethodnih godina bilo duplo više aplikanata. Dakle, ipak su ljudi to prepoznali i negdje su, da kažem, našli u nama zaista odgovornog sagovornika koji im je pomogao da sve ono što je bilo potrebno i što se tražilo da mogu zajedno sa nama da pripreme i naravno da predlože komisiji koja je to pregledala. Drugi javni poziv koji je ove godine aktuelan, odnosno koji je još uvijek tu i gdje se može aplicirati do kraja mjeseca, jeste upravo ovaj javni poziv gdje želimo marginalizovanim grupama žena da pomognemo, da ih podržimo, jer su te žene heroji danas u našem društvu. Želimo da im olakšamo svakodnevnicu, želimo da ono sve što oni negdje nose u sebi, da mogu
kroz svoje preduzetništvo da ispolje u društvu, da ih afirmišemo u društvo, jer smo sigurni da imaju kvalitetne organizacione sposobnosti, ali i ekonomsku izoštrenost, jer sa vrlo oskudnim budžetom, kućnim da kažem, uspijevaju da opstanu i uglavnom su one nosioci porodica. Ako govorimo o tim preduzetnicama konkretno, one treba da imaju poslovnu ideju, pa da objasnite malo konkretnije. Kome se obrate, koliku sumu mogu da dobiju i čime je uslovljen taj novac? Najvažnije jeste da imaju poslovnu ideju. Sve ostalo preduzetnički centar kroz svoje aktivnosti može da pomogne. Koliko novca mogu dobiti? Od 8 do 10 hiljada konvertibilnih maraka. Uglavnom su to uopšteni kriterijumi i sve ono što je potrebno u preduzetničkom centru može da se dobije od formulara, od uputstava. Što se tiče same poslovne ideje i pisanja poslovnog plana, tu smo također vrlo otvoreni i susretljivi da pomognemo u svakom smislu. To su bespovratna sredstva, je li tako? Jeste, upravo. To su bespovratna sredstva koja u današnje vrijeme nisu nimalo mala i koja sigurno mogu da budu jak vjetar u leđa na početku. E čime one opravdaju ta sredstva? Ko kontroliše u šta se troši taj novac i treba li eventualno dodatno pripomoći finansijski? Kroz poslovni plan se definiše način korištenja finansijskih sredstava. Naravno, kvartalno se isplaćuju sredstva. Grad je uvijek tu i grad je uvijek na raspolaganju, pogotovo jednoj takvoj kategoriji, da izađe u susret i tamo gdje god može da pomogne, da pomogne. I što se tiče administrativnog dijela i što se tiče dijela poslovnih prostorija gdje bi oni mogli da obavljaju svoju djelatnost. Dakle, uvijek je grad otvoren za one dobre ideje, ideje koje imaju zaista smisla i perspektive. Odnosi se, pretpostavljam, samo na teritoriju grada Banja Luka ili neko ko posluje na teritoriji. Koji je uslov? Lična karta Banja Luke ili prebivalište? Lična karta Banja Luke je potrebna. Ipak ovo je javni poziv gdje želimo da podržimo naše Banja Lučane. Evo da samo još malo približimo gledaocima. Koje su to poslovne ideje? Sa kojim poslovnim idejima najčešće konkurišu preduzetnice? Šta je dobro došlo? Šta eventualno ne odobravate kad je riječ o, evo samo u najkraćem? Uglavnom su to u pitanju usluge i sa tim budžetom oni žele ono što su nekada možda radili mimo svih procedura da sada to formalizuju i da stave u neke realne tokove i da mogu malo i da prošire svoj biznis, odnosno svoj posao. Koje konkretno usluge možete li preciznije reći? Uglavnom je to čišćenje, kuhanje, odnosno izrada kolača, raznih rukotvorina i tako. Hoće li biti budžet poslovnog preduzetničkog centra i za narednu godinu i mogu li i naredne godine računati na stabilno finansiranje onih koji imaju poslovnu ideju i koji zadovolje uslove javnog poziva? Naravno, sve ono što smo ove godine radili, nadamo se da ćemo raditi u narednoj kalendarskoj godini. Međutim, ljestvica se mora dići za jednu stepenicu minimum, tako da ćemo sigurno osmisliti još neke javne pozive i još neke pogodnosti koje će sigurno olakšati preduzetnicima na teritoriji grada Banja Luke. Kako obezbeđujete novac za preduzetništvo za ove namjene? Što se tiče novca, ono što je u domenu grada, odnosno tamo gdje želimo da subvencionišemo naše preduzetnike sa većim novčanim iznosima, odnosno ovaj put je to bilo između 15 i 30 hiljada konvertibilnih maraka. Ta sredstva smo izdvojili iz budžeta i to se svake godine tako izdvaja. Međutim, ono na što smo posebno ponosni i što je novina u odnosu na ranije javne pozive jeste da smo promijenili budžet sa 390 hiljada konvertibilnih maraka na 1,2 miliona konvertibilnih maraka. Trudit ćemo se da taj budžet bude još i veći. Što se tiče ovog javnog poziva, tu dijelom finansira gradska uprava, a dijelom smo se mi izborili za novčana sredstva iz fondova. Kojih fondova? Da li nam je na raspolaganju i međunarodni fond i fondovi inostranih institucija kad ga namjenski trošimo i ako opravdamo ovaj iznos? Prva godina je postojanja, obavljamo razgovore, uglavnom razgovaramo i sa ambasadama i sa svim onim ljudima koji su zainteresovani da ulažu u preduzetništvo i koji vide
Banja Luka pogodno tlo za razvoj preduzetništva i generalno privredi. Evo, rekao ste već i da ponovimo da je ovo zapravo pionirski posao u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Postoji li neka institucija slična u regionu na koju se možete osloniti, čije savjete možete primijeniti i konačno uporediti se sa nekim u regionu kad je riječ o ovakvim centrima? Što se tiče preduzetničkog centra, on kakav jeste i kakav postoji danas u Banja Luci, pri gradu, odnosno gradskoj upravi, odnosno smješten je u odjeljenje za privredu, je kao takav autentičan. Ono što postoji u regionu jesu udruženja uglavnom, ali bez obzira na to uvijek se možemo konsultovati sa njima i dobiti dobre savjete. Kada je riječ o preduzetničkom centru, koji su vaši dalji planovi, možete li nagovijestiti za sljedeću godinu ili možda srednjoročno ako već imate te obrise? Sigurno nećemo daleko da idemo od osnovnih ideja, to je da budemo servis i da budemo negdje logistika između gradske uprave i naših preduzetnika. S jedne strane, s druge strane, naravno mora da sprovodimo i dalje ove javne pozive, samo da se trudimo da to bude što bolje, da budu što veći budžeti, da možemo što više da napredujemo. Međutim, ono čime ćemo se posebno baviti u narednoj kalendarskoj godini jeste industrijska zona Ramići, jer je zaista zapuštena i gdje treba da uložimo određena i sredstva i napore da nju dovedemo u red kada nam neko dođe da investira ili kada imamo nekog domaćeg privrednika ili preduzetnika kome treba određen magacin, kome treba određeni prostor za obavljanje njegove djelatnosti da možemo konkretno da ponudimo. Kogod iz gradske uprave dođe u jutarnji program, nažalost, moramo postaviti sljedeće pitanje, nećete ni vi biti izuzeti. U tom smislu, kako funkcionišu gradonačelnik i odbornička većina, znamo da 102 su prostavljena bloka, kad je riječ o preduzetničkom centru i uopšte ovim poslovnim, privrednim idejama, kako ocjenjujete, ima li tu nužne saradnje? Nažalost, ja sam bio deprimiran kada je skupštinska većina odbila da usvoji prodaju hale u industrijskoj zoni Ramić, kada se pojavio jedan investitor koji je htio da uloži 30 miliona eura, da zaposli 150 radnika i koji se obavezao da u roku od 5 godina zaposli 300 radnika gdje bi minimalna plata bila 1000 eura. Mislim da treba postojati saradnja i pogotovo u onom smislu u kojem se poboljšava život grada, jer ako imate ljude koji ovdje rade, koji su zaposleni, sigurno ćete imati veću i prodaju i potražnju, što u generalnom smislu utiče na životni standard svih ljudi. Opet odbornici SNSD-a su pregovorili da nije dovoljno transparentan, javan taj plan, da tu ima nekih, kako su oni rekli, u nekoj sjeni odnosa, pa je to nažalost minirano. Da li je to riješeno i da li će za ubuduće ipak biti, po vašem mišljenju, malo više sluha s obje strane? Sve je bilo jasno i transparentno. I za ovaj projekat je bila i Privredna komora Republike Srpske, tako da sigurno ništa nije rađeno na pamet i sigurno da niko neće doći ovdje da uložiti 60 miliona konvertibilnih maraka, a da nešto ima da je sporno ili da se iza tog nešto krije. Uvijek će oni koji žele naći nekakav izgovor za to što radi. Vjerujem da će u budućnosti, zbog sve situacije koja je zaista kompleksna, ne samo ovdje, već i u svijetu, da će biti više sluha za takve projekte. Gospodine Driniću, dobili ste veliku podršku birača na opštim izborima. Dobili ste poslanički mandat. Sutra odlazite u Narodnu skupštinu da sa kolegama poslanicima položite zakletvu. Kakva su vaše očekivanja sutrašnje sjednice? Moja očekivanja su da zaista ovaj saziv Narodne skupštine bude drugačiji od drugih saziva iz jednog prostog razloga što imamo mnogo novih lica, mnogo mladih poslanika. Vjerujem da će biti mnogo dobrih diskusija, da ćemo inicirati izmjene i dopune zakona, da ćemo tražiti i donošenje novih zakona koji će u sveukupnoj situaciji biti na dobrobit svih građana Republike Srpske. Da će zaista ovaj saziv biti konstruktivan, konkretan i zaista radan u onom smislu da se bavimo ozbiljnim temama kao najviše zakonodavno tijelo u našoj državi s jedne strane, a sa druge strane da će minimum biti onih ličnih animoziteta i prepucavanja između poslanika koje su uglavnom obilježile prethodni mandat, odnosno saziv Narodne skupštine.
Gospodine Driniću, iz Skupštine grada, to jest iz cjelokupnog tog aparata gradskog, vi odlazite u Narodnu skupštinu, nekoliko vaših stranačkih kolega, savjetnika aktualnog gradonačelnika, s druge strane, aktualni predsjednik Skupštine, gospodin Ilić iz SNSD-a, također prelazi u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Kako će se ti transferi eventualno odraziti na budući rad u gradu Banja Luka po vašoj oceni? Dvije godine koliko služim narodu, odnosno građanima grada Banja Luke. Svoj posao sam zaista radio precizno, jasno, koncizno, naravno, pošteno i otvoreno. Trudio sam se da ostavljam iza sebe rezultate. Tim koji je radio i koji radi danas u gradskoj upravi su zaista kvalitetni ljudi, ljudi koji su spremni na saradnju i ljudi koji su igrali timski i ne bi sigurno stvarili zapažene rezultate da nije bilo tako. Trudili smo se od samog početka da radimo na takav način da odlazak bilo koga ne naruši funkcionisanje gradske uprave, jer sam stava da zaista ne može bilo koji proces da se osloni samo na jednog čovjeka. Uvijek morate imati više ljudi koji su uključeni u određene procese, u određene projekte, kako u bilo kojem slučaju projekti ti ne bi stali. Ono gdje možda postoje projekti gdje sam lično ja uključen, mogu garantovati da ću biti na raspolaganju kolegama koji preuzmu te projekte dalje da vode. Evo, svjedočili smo političkim surevnjivostima SNSD-a i PDP-a prije svega. Gradonačelnik Zdravko Stanivuković je iz PDP-a, iz SNSD-a je njegov kolega Mladen Ilić, dva mlada političara. Odlično su sarađivali u Skupštini grada, to svi kažu, i u emisijama Radio Televizije Republike Srpske bio je to zaista zavidan nivo komunikacije. Hoće li nešto poremetiti u toj komunikaciji činjenica da gospodin Ilić ide u Narodnu skupštinu i da će neko drugi na njegovo mjesto? Vjerujem da će postojati sluh i budućeg predsjednika Skupštine grada Banja Luka, da će obavljati svoju dužnost časno i pošteno, da će sve one lične možda neke animozitete koje ima ili frustracije koje nosi izvana, da će ostaviti ispred gradske uprave, a da će u gradskoj upravi biti na raspolaganju isključivo da radi dobre projekte i da dobro sarađuje sa gradonačelnikom, a sve u interesu i u cilju boljeg života svih građana grada Banja Luke. Gospodine Driniću, želim vam svaku sreću u preduzetničkom centru i plodonosan poslanički mandat vama i svima koji su dobili podršku birača i koji ćete sutra položiti zakletvu u našem najznačajnijem domu. Hvala vam. Hvala još jednom.